svečanu akademiju koju su Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije organizovali povodom proslave 4. decembra Dana vojnih veterana. Ne možeš da pojmiš našeg vojnika. Hrabar je kao lav, izdrživ je kao čelik. Zar bi mi, oficiri, mogli biti kukavice, kad je naš svaki vojnik junak? Sa svojom zemljom jačala je i stasavala i njena vojska, koja je danas, sa ponosom to možemo istaći, pravo ogledalo kako se tradicija može uklopiti u savremene tokove života.